Isplata podsticaja korisnicima koji su ostvarili pravo na subvenciju za izvršene kapitalne investicije u poljoprivrednoj proizvodnji, za što je u ovoj godini Ministarstvo poljoprivrede izdvojilo 7 miliona maraka, bit će u potpunosti realizovana do kraja godine. Samo za nabavku poljoprivredne mehanizacije izdvojeno je 4,5 miliona maraka i sredstva su već isplaćena. Dinamikom isplate novca zadovoljni poljoprivrednici, ipak kako bi se održala pa i širila proizvodnja, neophodna je, kažu, značajnija podrška u rangu sa onom koju imaju proizvođači u zemljama okruženja. To je za svaku pohvalu, ali ono što moram da napomenem da u odnosu na okruženje, to jeste velika pomoć 30% za nabavku i nabavljeno je značajan broj mehanizacije, ali u okruženju, recimo u Srbiji, je 75% za mladi domaćine do 40 godina. Hrvatska ima državne subvencije, ima Evropske unije. Tako da mi ako ćemo da zadržimo poljoprivredu, ne da je oživimo i to da zadržimo na ovom nivou, mora se ovdje ići sa većim agrarnim budžetom, mora se ići sa većim podsticajima. Znači, to nešto nije želja naša, ali jednostavno ne možemo mi konkurentni u okruženju. Ako je 75% od 50 do 75 u Srbiji, od 70 pa do čak 100% u Hrvatskoj zajedno sa Evropskom unijom, mi moramo ići ovdje barem na 50% da bi nešto uradili narednim godinama. Zahvaljujući podsticajima za kapitalne investicije na gazdinstva širom Srpske stiglo je 140 novih traktora i oko 600 različitih priključaka. Kako bi zanovili radnu mehanizaciju, proizvođači i naredne godine mogu računati na značajniju podršku ministarstva. Mi ćemo u 2020. godini imati, sadašnji prijedlog vlade prema Narodnoj skupštini je 75 miliona maraka, to je za 4 miliona maraka više nego u 2019. i otprilike taj rast prati i rast ukupnog budžeta Republike Srpske. Paralelno sa kapitalnim investicijama potrebno je održavati i tekuću proizvodnju, kažu proizvođači. Krenuši od rasta agrarnog budžeta, 100 miliona maraka na ovoj stavci riješilo bi, kažu glavni akteri ove priče, sve probleme domaćeg agrara. Džabe nam da ulagati u upravljanje nekih objekata ili kupovne mehanizacije ako zapostavimo dosadašnju proizvodnju koja već postoji. Znači, moramo to da širimo, znači da idemo u svim pracima i kapitalne investicije, znači mehanizacija, objekti, ali i proizvodnja, znači podsticaj po grlu, po tim stvarima, po hektaru, znači i to paralelno mora da ide da bi se ovdje jednostavno zadržala proizvodnja na ovom nivou i pokušala se unaprijediti poljoprivredna proizvodnja, a imamo prostora. Zahvaljujući ovogodišnjem podsticaju resornog ministarstva, Petrić je realizovao nabavku traktora, pluga i hranilica za svinjogojsku farmu, na kojoj se godišnje utovi oko 1800 svinja. Podsticaj za traktori i priključnu mašinu je već dobio, dok subvencije za opremu očekuje do kraja decembra. Jednostavno, olakšat će poljoprivrednu proizvodnju, pojeftinće, znači nešto što je rađeno 10 dana, sada se može uraditi za 5 dana, manja je potrošnja goriva, manja je potrošnja radne snage, znači samim time ostaje vremena da se veće površine radi. Na kraju krajeva ostaje vremena da se proširi poljoprivredna proizvodnja, da li je to ratarstvo, da li je to veže na kraju sa sobom i stočarstvo i ostali poslovi na poljoprivrednom gazdinstvu. Ono što je sigurno radilo se ove godine na uvođenju novih traktora i savremene mehanizacije u proizvodnju, tako će, čini se, više decenija stari traktori kojima se još uvijek oru njive, konačnu penziju. Treba će niz godina ovih podsticaja da se zanovi mehanizacija. 160 nekih traktora koji je rezervisano bilo, ne znam, nisam siguran da li je u potpunosti kvota ispunjena, ali nebitno, niz godina će treba da se zanovi mehanizacija. Znamo da smo imali mehanizaciju gdje je IMT, IMR, ovdje uglavnom traktori su bili zastupljeni, a te firme ne rade već 20 godina. One već 20 godina ne rade, znači možete misliti kakav je vozni park. Tako da ide ovo u dobrom pravcu, ali će trebati niz godina i mislim da će trebati povećanje subvencija da bi se zadržala poljoprivreda na ovom nivou i u slučaju nekom proširila, unaprijedila. Imate li informaciju da li su i mali farmeri nešto, bar od opreme, uspjeli nabaviti kroz ovu investiciju? Znamo da oni raspolažu i sa manje novca u odnosu na veća gazdinstva i komercijalna i veće farme. Pa da vam nešto kažem, kogod je registrovan APF, uredno registrovan, plaća svoje obaveze, ima ove pravo da konkurši. Imamo, znači, situaciju komercijalna gazdinstva od 30%, a nekomercijalna mislim da je u 15%. Znači, svako ko je registrovan, ko se bavi poljoprivredom, imao je pravo na nabavku i mogao je da ostvari podsticaj kako je ministarstvo raspisalo. Tako da niko ovdje nije u podređenom položaju. Isplativije prepoznali su u ministarstvu zanavljati poljoprivrednu mehanizaciju, posticati gradnju objekata, podizanje protivgradnih mreža i sistema za navodnjavanje, nego novac izdvajati po grlu, litru ili jedinici površine, pa će izdvajanja za ove namjene biti nastavljena. Ministarstvo poljoprivrede je prepoznalo potrebu da u narednih nekoliko godina ili u narednom periodu potpuno obnovimo našu poljoprivrednu mehanizaciju, jer to je i najvažniji preduslov uspješnog bavljenja poljoprivrednom proizvodnjom, i mi smo u ovoj godini
već platili našim poljoprivrednim proizvođačima koji su nabavili mehanizaciju, naš podsticaj od 30% u odnosu na vrijednost te investicije i nabavljeno je ove godine oko 140 novih traktora i oko 600 novih priključaka. Svaki taj traktor ili priključak ministarstvo je podržalo sa 30% u odnosu na vrijednost tog traktora ili priključka i mi ćemo nastaviti u narednoj godini, a sigurno i u narednim godinama sa tom mjerom i ne samo kad govorimo o podršci, nabavci, mehanizacije, već izgradnju novih objekata, nabavci sistema za navodnjavanje, sistema za zaštitu od grada, od mraza. Dakle, sve te mjere koje mi zovemo kapitalne investicije. Mislimo da je to mnogo efektnije kada se ulaže u novu opremu nego da povećavamo iznose po grlu, po litru. A osim što je ovih dana aktualna isplata podsticaja za realizovane kapitalne investicije, i mljekari koji mlijeko predaju mlijekoproduktu iz Kozarske Dubice dobili su ovim decembarskim danima mehanizaciju koju im je na upotrebu predala mljekara. Ovo je već četvrta godina od kada mlijekoprodukt vrši podjelu mašina svojim proizvođačima, kaže prvi čovjek mljekara Srpske. 400 mašina je podijeljeno u ove četiri godine, a to je vrijednost cirka 2.700.000. Te mašine 5 godina se vode kao mljekarine, a poslije 5 godina ostaju proizvođaču u njegovu vlasništvu. Znači, obavezni ste 5 godina predavati mljekari mlijeko da bi mašine ostale vama, a ostaju besplatno. Prema tome, ovo je investicija od 2.700.000 od mljekare koja je, da kažem, pomogla da popravimo strukturu naše mehanizacije. Mi imamo veoma staru mehanizaciju koja je stara 30 i više godina i svaka nova mehanizacija povećava, da kažem, proizvodnju, produktivnost, ali i kvalitet proizvoda. Jer nama je veoma bitno kakva će biti silaža, kakav je kukuruz, jel dobro spremljena i tako dalje. A mljekara je pratila proizvođače, ono što im nedostaje, oni su to kupovali, znači to su želje proizvođača, a ne nekakva mehanizacija koja je naturena i koja sutra neće koristiti. Prvi put u programu dodjele mehanizacije učestvuje i zadruga Agrotržni centar iz Šipova. Nova mehanizacija će, kažu, olakšati, ali i unaprijediti proizvodnju. Priključci koje ćemo dobiti i koje smo ovim programom dobili će nam pomoći znatno u obradi zemljišta i pripremi sjenaže i sjena i tako da ćemo moći samim tim više i proizvoditi mlijeka. I što se nas tiče, mi smo prilično zadovoljni ovim programom, jer ovo je program koji direktno podržava kooperante i proizvođače mlijeka. Nije nikakav program da se tu neko drugi okorištava sa nekakvim ovim sredstvima, već su ovo baš sredstva koja idu direktno proizvođačima, poljoprivrednicima i samim tim podržavamo ovaj program u potpunosti. Mehanizacija je dodatno usmjerena ka poboljšanju kvaliteta stočne hrane, što će na kraju uticati i na proizvodnju mlijeka, kažu mlijekoproduktu. Plan nam je zbog velikog broja zainteresovanih da to nastavimo i u narednoj godini. Znači, dobra stvar je što farmeri mogu međusobno da razmjenjuju mašine, tako da imaju korist svi oni od toga. Ove godine vrijednost mehanizacije oko 600.000 maraka, obuhvaćeno je preko 100 farmi, 127 mašina. Ovu aktivnost mlijekoprodukta podržao je i resorni ministar. Društveno odgovorna kompanija i na kraju krajeva i pokazuje to kroz ovu jednu mjeru gdje je značajan broj poljoprivrednih proizvođača kao donaciju dobio neke od priključaka koji su im potrebni i mi svakako podržavamo tu mjeru, pozdravljamo ovakvu aktivnost. Bez savremenih tehnologija nema ni dobre zemlje, ni obrade, pa ni još boljih proizvodnih rezultata, saglasni su svi u lancu, koji su snažno uz poljoprivrednike opredijeljeni da idu ka evropskim standardima i automatizaciji zahtjevnog posla.